Srednjovekovni grad Mileševac posle višedecenijskog nemara biće zaštićen i obnovljen kao značajno istorijsko, graditeljsko i kulturno-spomeničko nasleđe. Zbog nepovoljnih klimatskih uslova znatno umanjeni prinosi meda u Prijepoljskom kraju. Smotra Mostovi Balkana okupit će 2. avgusta na Jabuci oko 400 učesnika i učesnica. Od danas do nedelje na Orsiju se odigrava 10. memorialni turnir u odbojci na pesku Radomir Lale Moračanin. U petak bez bitnije promene vremena, smenjivaće se sunce i kiša, maksimalna dnevna temperatura oko 23 stepena. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. U okviru priprema za obeležavanje 800 godina manastira Mileševa počeli su pripremni istraživački radovi za zaštitu srednjovekovnog grada Mileševca. U prvoj fazi koja je u toku radi se lasersko skeniranje u 3D tehnologiji. Projekat vodi Prijepoljski muzej u saradnji sa Ministarstvom kulture, a uz saglasnost Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Kraljeva. Prvi pisani trag u utvrđenom gradu koji je bio zaštita manastiru Mileševi i važna tačka na srednjovekovnom Dubrovačkom putu datira iz 1444. godine u povelji Alfonsa V. Aragonskog. Ktitora nepoznatog kao i vremena izgradnje na visini od nepunih 850 metara i na nepristupačnom terenu znatno je oštećen i preti opasnost od urušavanja. U posljednjem trenutku počeli su radovi na njegovoj zaštiti. U pripremnoj fazi radi se snimanje i premer grada i okoline u najsavremenijoj digitalnoj tehnologiji koja se u svetu koristi tek desetaka, u Srbiji 2 godine. Ovaj posao poveren je stručnjacima Centralnog instituta za konzervaciju u Beogradu. Sada trenutno govore se sprovodi 3D lasersko skeniranje i to je neophodno zato što se na taj način dobija detaljna slika jer se snimaju sve površine, tako da će se dobiti detaljna slika i ostataka, a zajedno i okruženja. Na osnovu toga će se izraditi dokumentacija postojećeg stanja, što je prvi korak ka daljoj analizi i ka daljem oporavku ovog kulturnog nasljeđa. Da li je moguće na osnovu ovih snimaka dobiti tačnu projekciju utvrđenja iz vremena njegovog najvećeg uspona? To će, mislim, da će tek na osnovu analize svih stručnjaka koji su uključeni u ovo zajedno sa svim institucijama koje su i nadležni uključeni u ovaj projekat, ali da, trebalo bi na kraju rezultirati detaljnom projekcijom ranijeg izgleda ovog utvrđenja. Šta će se još raditi u ovoj godini? Sljedeći korak koji ćemo raditi ove godine jeste da se urade statička istraživanja, da vidimo stanje postojećih zidova, da li su oni u ruševnom stanju, da li prestoji njihov kraj za rušavanje, kao što jeste očito, da bi na kraju također uradili deo geodetskih snimanja, bez koga se ne može uraditi glavni projekat. Ono što u ovoj godini, znači, radimo je dokumentacija da se sve to pripremi, da bi sljedeće godine bila izrada glavnog projekta i ja očekujem da upravo sa glavnim projektom sljedeće godine otpočnemo sa arheološkim istraživanjem samog grada, jer bez tih istraživanja ja sam siguran da mi ne možemo početi nikakvu rekonstrukciju, restauraciju samog grada koji je u ovom trenutku dosta ugrožen. Podrška logistička i finansijska stigla je od lokalne samouprave. Mi u lokalnoj vlasti u Prijepolju veoma smo svesni značaja jubileja manastira Mileševe, dakle 800. godina Mileševe, i pokušat ćemo koliko god to možemo lokalnim snagama i lokalnim sredstvima da doprinesemo da taj veliki jubilej bude adekvatno obeležen. Dakle, ove godine smo otfinansirali ovaj projekat sa 300.000, a verujem da ćemo u budžet za narednu godinu za ovu namjenu izdvojiti znatno veća sredstva. Direktor muzeja očekuje da restauracija, rekonstrukcija i dogradnja porušenih zidova i kula po fazama počne 2016. godine, kako bi Mileševac dostojno dočekao obeležavanje 8 vekova manastira. Pčelarima ove godine kašika baš neće upasti u med. Zbog nepovoljnih klimatskih uslova prinos meda u Prijepoljskom kraju je jedva trećina prošlogodišnjeg. Kišovito proleće i leto sa malo sunčanih dana nisu dozvolili pčelama da izađu iz košnica, pa su u periodu oprašivanja umjesto sa košnicama punim meda pčele ostale gladne. Meda nije bilo dovoljno ni za njih, a još manje za pčelare.
što se tiče roda u ovoj godini, ja mislim za jedna trećina je u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine je Prijepoljska opština imala negdje registrovanih oko 4000 i mislim 100 košnica. To je prinos negdje oko 38 tona meda je bio u Prijepoljskoj opštini. Od toga je bilo nekih 15 tona u izvozu meda, uglavnom suncokreta i bagrema. Ove godine je to drastično manje, jer u periodu medobranja bagrema, odnosno ta bočna paša i bagrem je loše vrijeme utjecalo da prihod podbaci 100%. Što se tiče kasnih paša, livacka i suncokret, tu je nešto bilo, ali to je daleko, daleko manje u odnosu na prošlu godinu. Da li će i kako ovogodišnji smanjeni prinos meda uticati na cenu na tržištu? Ako pričamo o medu sa našeg područja, znači sa ovog područja Zlatiborskog, tu cena mislim da će ostati nepromijenjena u odnosu na prošlu godinu. To je nekih 1000 dinara, odnosno 10 eura. A što se tiče cijene meda u otkupu, to je bagrem, suncokret, već je drastično skočila cijena, odnosno značajno skočila cijena. Prošle godine je bila cijena u otkupu bagremovog meda, neka cijena 3,7 eura je bila maksimalna cijena. Ove godine je već izašla na 4,9. Nestašica meda povlači za sobom i nedostatak hrane za pčele, što pčelarima predstavlja dodatni problem, jer pčele moraju da pripreme za jesen i zimu. Moja preporuka je prvo skidati medišta sa košnica, pčele dobro istretirati od varole, jer ova godina je pogodna za razvoj krpelja, potom dobro pčele dohraniti. I to je prilika sad da i apelujemo malo na opštinu, da opština u svemu tom pripomogne. Znači kad se radi o dohrani pčela, znači čim moramo dohraniti, to je šećer. Ili da kupujemo neki med, što je opet nesigurnije nego šećer. Med može da bude i zaražen, bolestan, tako da nije baš preporučivo da se dohranjuju pčele sa tuđim medom, ali je šećer mnogo sigurniji. Zato je moj apel na opštinu da ako će kada pomaže pčelarima, to je sad prilika da bi pčelari za do godine imali zdrave i dobre pčelinje zajednice. Uprkos lošoj godini, tradicionalna manifestacija Medija lek za dug vek ni ove godine neće izostati. Po deveti put održat će se 16. avgusta. U subotu 2. avgusta na Jabuci će se po sedmi put održati smotra izvornog narodnog stvaralaštva Mostovi Balkana 2014. Manifestacija će i ove godine okupiti preko 400 učesnika i učesnica, 30 izvornih grupa i kulturno-umetničkih društava iz Srbije i 7 zemalja okruženja. Smotra tradicionalno počinje koncertom na platou Doma kulture u petak uveče, na kome će nastupiti kulturno-umetničke grupe iz susednih zemalja. Ove godine imamo jedan klub iz Skoplja, imamo jedan klub iz Sarajeva Gajrec, jedan klub iz Vukovara, srpski klub iz okoline Vukovara, onda imamo prvi put Mađare koji dolaze iz Sombora, bit će jedan klub iz Berana i bit će jedan klub iz Kadra Albanija. Odlasku na Jabuku u subotu prethodi svečani defile glavnim gradskim ulicama. Na defileu ovde u 12 časova u subotu će biti oko 400 učesnika, bit će zastave 7 država iz regiona, tako da će to biti jedna poznatna lepa slika iz Prijepolja koja će obići svet, da mi imamo 7 država na našim ostrvima Balkana. I bit će jedno 400 učesnika koji će proći kroz Prijepolje u raznim nošnjama sa raznim instrumentima. A onda naredni dan će biti na Jabuci ukupno oko 30 kudova, izvornih grupa, guslara i zdravičara, frulaša i drugih instrumentalista. Tako da očekujemo dakle na Jabuci u subotu u 14 časova oko 30 izvornih grupa, znači i kudova. U revijalnom delu programa nastupit će pevačica narodne muzike Gordana Lazarević.
Članovi i članice ekspedicije, tragovima srpske vojske u Prvom svjetskom ratu iz Niša su u okviru 15-dnevnog proputovanja gradovima koji su bili poprište velikih bitaka u Prvom svjetskom ratu svratili i u Prijepolje. Ekspedicija je na put krenula 28. jula, simbolično na dan objave Prvog svjetskog rata. Ukupno je 12 članova i članica ekspedicije. Mi smo u principu obišli veliki deo Srbije, prošli smo put Kragujevca, Beograda, preko zapadne Srbije, Šapca, naravno nezaobilaznog Cera, Mačkovog kamena, preko Valjeva, Užica i evo sada smo u Prijepolju. I nastavljamo put Crne Gore, idemo da obiđemo mesto Mojkovačke bitke, a zatim put povlačenja preko Albanije do Krfa, ostrva Vido i nazad preko Soluna, Kajmakčalana, Makedonije do Niša. Sa nama je i ekipa iz Rusije, odnosno iz Srpsko-ruskog humanitarnog centra koji je stacioniran u Nišu na aerodromu Konstantin Veliki. Ekspedicija je prvo obišla park heroja u Vakufu i zaustavila se ispred zgrade opštine, kod spomenika palim i umrlim junacima u ratovima od 1912. do 1919. godine. U Prijepolju, u periodu pred sami Prvi svjetski rat, bilo je negdje oko 500 naoružanih vojnika koji su činili jedan garnizon. 20. augusta 1914. Austro-Ugarska je napala samo Prijepolje i potisnula te borce srpske vojske. Naravno, znamo egzodus koji slijedi, znamo šta se poslije dešavalo. U Prvom svjetskom ratu proporcionalno Prijepolje je dalo, ako uzmemo procenat stanovništva, procentualno je dalo isto koliko i Beograd, znači najviše u Srbiji. 1600 ratnika je otišlo iz ovog grada. Oko 300 Solunaca, Prijepoljaca je bilo, nažalost nisu se svi vratili. Organizatori ekspedicije su sportska organizacija Safari i turistička organizacija iz Niša, a domaćin u našem gradu bila im je turistička organizacija Prijepolja. Danas je počeo 10. memorijalni turnir u odbojci na pesku Radomir Lale Moračanin u okviru manifestacije Limski darovi. Memorijalni turnir u odbojci na pesku Radomir Lale Moračanin će se odigravati na peščanom odbojkaškom terenu na Orsiju i njime je tradicionalno započeta manifestacija Limski darovi. Turnir zvanično otvaraju deca škole odbojke iz Prijepolja. Ove godine smo i omasovili školu, tako da očekujemo negde oko 60-70 ekipa do 8. razreda. Posle podne će nam se priključiti tradicionalni naši prijatelji iz Lazarevca, to je 12 do 15 devojčica sa trenerima, jedna od najboljih škola odbojke, a dalji petak, subota i nedelja očekujemo dolazak dosta ekipa koji su učestvovali ove godine na prvenstvu Srbije u beach voleju i iz naših susjednih gradova prepoznatljiv par iz Novog Pazara, naši prijatelji, zatim jedan par iz Crne Gore koji je ove godine na Balkanijadi bio treći u beach voleju u Grčkoj i nadamo se Užičani, tako da sve u svemu očekujemo otprilike negde od 150 do 200 ekipa, znači da zadržimo onaj prosek, jer i beach volej ove godine interesantniji za takmičare, interesantniji za decu, tako da ćemo mi to iskoristiti ove godine. Kiša neće poremetiti odigravanje turnira, bitno je samo da ne bude grmljavine i jačeg vetra. Biće prepodnevne kvalifikacije od 8 do negde 12:01 i smatramo da i po kiši se igra odbojka, mislimo da je ono ružno vreme iza nas, da ćemo to uspjeti da istrajamo, a posle podne po vremenskim prilikama pokušat ćemo da dođemo negde do 9-10 časova sa onim profesionalnim ekipama koje nećemo zamarati za prepodne. Tako da mi možda ove godine i pravimo jednu novinu da ćemo u nedelju negde oko 19 časova početi jedan finalni turnir, ne sa dve ekipe, nego sa četiri najbolje ekipe i očekujemo da to bude ekipa jedna iz Novog Pazara, prošlogodišnji pobednici, da bude jedna naša najbolja ekipa, najvjerojatnije Čuljagić ove godine neće moći zauzeti sa svojim profesionalnim obavezama, ali mislim Kuburović i Brzaković da pretenduju da budu članovi Prijepolja, Užička i Bjelopoljska, Crnogorska, tako da bi imali jedan turnir svak sa svakim i mnogo zanimljivo veče u nedelju kad su ta finala. Mlađe kategorije se takmiče u parovima i trojkama, dok će seniori i seniorke igrati u parovima, trojkama i miksu. Finalne utakmice se igraju u nedjelju, a organizatori su pripremili bogate nagrade.
U petak nas očekuje vreme slično današnjem uz nešto više sunčanih intervala i istu količinu padavina. Temperatura ostaje ista pa će se živo u termometru kretati oko 23. podeoka Celzijusove skale. Razvedravanje nas očekuje u noći između petka i subote, pa nas veći deo vikenda očekuje sunčano vreme uz porast temperature za 4 do 5 stepeni. U nedelju će maksimalna dnevna temperatura biti oko 30 stepeni, ali nas krajem dana očekuje novo naoblačenje, koje u toku noći i ponedeljka može doneti nove padavine. Od utorka ponovo sunčano uz moguće lokalne pljuskove sa grmljavinom. Od 21. jula do 4. avgusta u S-Komercu cekin piletina A klase 269 dinara po kilogramu, kokta limeta džumbir 2 litra 89 dinara. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Srednjovekovni grad Mileševac, posle više decenijskog nemara, bit će zaštićen i obnovljen kao značajno istorijsko, graditeljsko i kulturno-spomeničko nasleđe. Zbog nepovoljnih klimatskih uslova, znatno umanjeni prinosi meda u Prijepoljskom kraju. Smotra Mostovi Balkana okupit će 2. avgusta na Jabuci oko 400 učesnika i učesnica. Od danas do nedelje na Orsiju se odigrava 10. memorijalni turnir u odbojci na pesku Radomir Lale Moračanin. U petak bez bitnije promene vremena, smenjivaće se sunce i kiša, maksimalna dnevna temperatura oko 23 stepena. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju emisije Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i prijatno!